Ovogodišnji Borini pozorišni dani odvijaju se pod sloganom Izgubljeni u vremenu. Nadam se da za publiku vreme koje će provesti na Borinim pozorišnim danima neće biti izgubljeno, rekao je gradonačelnik otvarajući festival. Ovogodišnju manifestaciju, posvećenu najvećem sinu Vranja i njegovom delu, nažalost, po drugi put održavamo na alternativnoj sceni Doma vojske Srbije. Zahvaljujem se Ministarstvu odbrane i komandantu 4. brigade kopnene vojske generalu Lubori što su nam ustupili, kao i uvek, kada nam je bilo potrebno ovaj značajan prostor. Bez obzira na okolnosti, nadam se da će posvećenost ove manifestacije koja se organizuje po sloganom Izgubljeni u vremenu biti na zavidnom nivou koji svih prethodnih godina. Male bračne zločine Narodnog pozorišta u Beogradu, vranjska publika bila je u prilici da vidi prve festivalske večeri. Po tekstu Erika Šmita, dramaturgiju je radio Željko Hubač. Uloge su tumačili Nela Mihajlović i Boris Pingović. Mali bračni zločini u centar posmatranja stavljaju modernog muškarca i ženu, otkrivajući splet različitih elemenata njihovih odnosa. Ova predstava govori o ljubavi, ne samo o odnosu muškarca i žene u braku. Mislim da ova predstava postavlja pitanja i možda negde i daje neke odgovore za sve one koji su ljubav osetili, bili u braku ili ne. Otvaranje 33. Borinih pozorišnih dana bila je prilika da se nagrada Heroj decenije, koju je BAT posthumno dodelio Radoslavu Radivojeviću, dugogodišnjem direktoru pozorišta i osnivaču festivala, uruči njegovoj udovici Ljiljani Radivojević. Zahvalivši u ime porodice, ona se odrekla novčanog dela nagrade, poklonivši je za obnovu Vranjskog teatra. U okviru pratećeg programa direktor drame Narodnog pozorišta iz Beograda Spasoje Ž. Milovanović otvorio je izložbu portreta glumaca na poštanskim markama. Narodno pozorište zaista želi na različite načine da pomogne izgradnju ili vraćanje pozorišta Boro Stanković u svoje prirodno stanište, a to je sama zgrada pozorišta. I Narodno pozorište na različite načine to pokušava da uradi. Jedan od tih jeste i učešće na ovom festivalu, jedan od tih načina jeste i koprodukcija na predstavi Izbiračice, jedan od tih načina jeste i gostovanje Vranjskog pozorišta na maloj sceni Narodnog pozorišta na sceni Raša Plavović 26. Jer ne može se u 21. veku nijedno naseljeno mesto nazvati gradom ako nema pozorišta. O značaju ove postavke Muzeja Narodnog pozorišta u Beogradu govorio je teatrolog Željko Hubač. Borini pozorišne dane nastavljaju se večeras predstavom Čarobnjak u izvođenju glumaca Narodnog pozorišta iz Sombora.